نستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد Cijenjena braćo, mnogo je posebnih datuma koji su iza nas, o kojima bi trebalo da se govori, o kojima bi čovjek musliman trebao da zna nešto. Iza nas je nova godina u kojoj su Bošnjaci muslimani uzeli i tekako veliko učešće kada je u pitanju kršenje Allahovi subhanahu wa ta'ala granica. Iza nas je 1. januar, svjetski dan mira, o kojem bi također trebalo govoriti. Iza nas je nova muslimanska godina, o kojoj bi trebalo da govorimo. Ispred nas je velika sezona, dan Ašure, koji svaki čovjek musliman bi trebao da pokuša da posti i da na taj način uradi jedno veliko djelo. Mi ćemo, braćo moja draga, u ovom našem današnjem druženju govoriti o jednoj temi koja je zasigurno aktuelna i atraktivna. Bar ja smatram da bi trebala da zauzima visoko mjesto kod svakog čovjeka muslimana. Govorit ćemo o godišnjem inventaru. Govorit ćemo o samoobračunu ili bolje kazano, pokušat ćemo da spomenemo i da se prisjetimo da je jedna godina našeg života prošla. Kao što znate, nalazimo se u prvim danima ove godine. I to bi trebao da bude veliki motiv svakom čovjeku muslimanu da se preispita. Da se malo samo obračuna, da malo inventariše svoja djela u protekloj godini. Čovjek musliman, braćo moja draga, trebao bi da vremenu posvećuje veliku pažnju. Kako vremenu koje dolazi ispred nas, tako i vremenu koje je prošlo iza nas. Da se čovjek preispita, da vidi šta je radio u prošlom vremenu kako bi što bolje iskoristio ovo dunjalučki život za koji ćemo stroge račune na sudnjem danu polagati. Ne smijemo nikada zaboraviti da će doći dan kada ćemo stati pred uzvišenim Allahom tebaraka wa ta'ala i za svaku sekundu svoga života žestoke i precizne račune polagati. Zato, braću moja draga, moramo biti realni. Moramo biti objektivni i pogledati u stanje naših djela, napraviti jedan inventar, inventarisati naše postupke, naše ibadete u protekloj godini. Sve, braćo moja draga, s jednim ciljem. Kako bi znali gdje je naše stanje duhovno i imansko. Da li naše stanje ide ka gore, da li se poboljšaje ili ide ka dole ili se pogoršaje. A vidjet ćete da je veoma lako saznati da li smo bolji ili smo loši. Treba da uporedimo, da napravimo komparaciju naših dijela iz godine koja je prošla i prijašnjih vremena. Da napravimo komparaciju ibadeta i naših dijela. Ali prije nego počnemo govoriti o komparaciji, veoma je bitno ukazati na jednu stvar. Velik broj ljudi ima pogrešnu viziju i ubjeđenje šta je to ibadet. Šta bi to mi trebali komparaciju praviti? Između čega? Velik broj ljudi smatra da je ibadet samo doći u džamiju, dati zekijat, postiti Ramazan, otići na hađ. Da, to su temeljni ibadeti, braćo moja draga, ove vjeri. Ali je, braćo moja draga, ibadet nešto mnogo opširnije. A to nam i tekako treba kada budemo inventarisali naše postupke. Ibadet je, i to veliki ibadet, da paziš svoga mamu i svoju mamu.
Ibadet je, i to veliki ibadet, da paziš braću muslimane. Ibadet je, i to veliki ibadet, da paziš svoje komšije. Ibadet je, i to veliki ibadet, da čuvaš rodbinsku vezu. Ibadet je, braću moja draga, da skloniš kamen s puta. To je ibadet. Ibadet je da ne budeš zavidan bratu muslimanu što ga je Allah počastio nekim odlikama koje tebi nije dao. Da ne budeš zavidan braći muslimanima. Da im voliš ono što voliš sebi. To je, braću moja draga, također ibadet. Ibadet je da učimo našu vjeru. Ibadet je da učimo Kur'an. Da izučajemo našu vjeru. Da postupamo po prvom imperativu u Kur'anu. Iqra, uči. Da učimo, da studiramo, da ljudima pojašnjajemo vjeru, sve to ibadet. I sve to trebamo uzeti u obzir kada budemo pravili komparaciju. A ne samo koliko sam prošle godine klanjao i koliko ove godine. Ne. Koliko prošle godine si pazio roditelje, a koliko si to prijašinio. Kako paziš komšiju, kako sada paziš komšiju. Koliko si prija čitao, koliko sada čitaš. Koliko si prija mrzio muslimane, koliko ih sada mrziš. Nažalost, mi trebali kazati koliko voliš, ali mi ne volimo. Zato kažemo, ako ništa uspjeh je da umanjiš tu mržnju, to je kod nas, braćo moja draga, uspjeh. Ibadet je da budeš milostiv. Prema ženi, prema djeci, prema komšijama. Da budeš milostiv prema životinjama. To je, braćo moja draga, ibadet. I to je islam kao cjelokupan sistem života. Pogrešno je ubjeđenje da je islam u džami. Nije islam u džami. To je samo jedan dio mali islama da dođeš klanjati u džamiju. Islam je cjelokupan sistem života. Od dana kada se rodiš dok te spuste u zemlju. Sve je to islam. I islam je dao rješenja za sve te stvari. Braćo moja draga, kada napravimo komparaciju između tih naših dijela. Ako vidimo da sada radimo više, hvala Allahu Đelešanu. I ako je takvih slučajeva, sigurno 1%. Trebamo zahvaliti Allahu i ne smijemo se oholiti pa da kažemo ja sam. Ne, zahvali Allahu i moli ga da te učvrsti. Jer kaže Allahu poslanik, čovjek će raditi dijela stanovnika dženneta. Sve dok ne dođe, dok bude razdaljena između njega i dženneta kao podlaktica. Pa će početi raditi djela stanovnika džehennema, pa će ući u džehennem. A čovjek će raditi djela stanovnika džehennema, sve dok ne dođe do džehennema, na razdaljinu koliko je jedan lakat. Pa će početi raditi djela stanovnika dženneta, pa će ući u džehennem. Zato nemoj da se oholiš, ako radiš dobra djela, moli Allaha da te učvrsti. Allahu poslanik alejhi selam, kojem dolazi objava iznad 7 nebesa, najodabranija ličnost koja je ikada kročila zemljom. Ja nu kalibel kulub wal absar, thabbit qalbi ala dinik. O ti koji prevrćeš srca ljudi, učvrsti moje srce, srce tvog miljenika, učvrsti ga na islamu. Gdje smo mi? Moli Allah da te učvrsti, da te pomogni. A ako primijetimo da su naša djela stagnirala, da manje činimo, to znači da je naš iman u opasnosti, da je potreban liječenje. Također, braću moja draga, kada budemo pravili inventar, inventarisali naša djela, ne smijemo zaboraviti postaviti sebi pitanje kako smo iskoristili prethodne sezone dobra u kojima smo u veoma kratkom periodu mogli zaraditi mnogo sevapa. Kako smo proveli Ramazan? Jesmo li klanjali teraviju? Jesmo li postili? Jesmo li udjeljivali sadaku? Jesmo li postili 6 dana ševala? Jesmo li postili 10 dana zulhidžeta? Jesmo li postili dan arefata? Jesmo li išli na hadž? Ako nismo, jesmo li počeli sabirati pare? Pa da kažeš, od danas ostavljam drinu. Svaki dan ću po marku sabirati da odim na hadž. Pa da imam priliku klanjat gdje namaz vredni 100.000 namaza. Na drugom mjestu. Da svoj čejf malo stisnem. Da ostavim duhan. Pa svaki dan u kasu pa da ostavim marku. Pa da odem na mjesto kojim je hodio najodabraniji Allahov rob, Allahov poslanik. Da posjetim ta mjesta. Da li smo počeli razmišljati o tome? Zato ako primijetimo da smo koristili te sezone hajra, to, braću moja draga, ukazuje da je naš iman koliko toliko jak. Ali ako se ispostavi da nismo ni znali kada su te sezone bile
i da ih nismo iskoristili, to je opet veliki pokazatelj slabosti našeg vjerovanja. Pogledajte trgovce, kako žive po pravilu od kojeg ne odustaju milimetar. Oni žive po pravilu, a ima među vama sigurno trgovaca, što više ulažeš, sve češće moraš vršiti inventar, ako želiš da uspiješ. Što to oni radi? Žele da budu bogati. Žele da zarade nešto na dunjaluku. I to je pohvalno. Nek neko ne misli da je to pokuđeno. Treba čovjek i obaveza mu je da inventariše svoju trgovinu. Jer imetak u islamu ima svoje veliko mjesto i ne smije se rasipati. Tu nije problem. Ali je problem u nama kada kažemo, mi znamo razliku između dunjaluka i ahireta. Ali u dunjaluku se inventarišemo, u ahiretskim poslovanjima nikad. A pogledajte kako je očigledna razlika između ahiretskog poslovanja i dunjalučkog. U dunjalučkom poslovanju bankrotiraš, ponovo uzmeš zajam pa ponovo počneš. Ali ako bankrotiraš u ahiretskom poslovanju, kada dođeš na sudnji dan pred gospodara pa kaže ti si bankrotirao. Nema druge šanse. Hatta idha jae ehadahumul mautu, kale rabbi irji'un. Kada nekom od njih smrt dođe, gospodaru, vrati me. Nema. Radi bolan sad. Sad inventariši svoja djela, dok ima vremena. Nemoj čekat da pokuca melek smrti. Kad pokuca, otvorio ti ili ne otvorio, on ulazi. Nemoj čekat taj moment. Inventariši svoja djela prije nego ti nastupi smrtni muke. Kazali smo da ti ljudi, trgovci, toliko precizno svodi te račune, a mi smo zakazali u tome. Kazali smo da je jedna samo razlika, bilo bi dovoljno da čovjek inventariše svoja djela. Kada je u pitanju trgovanje sa ahiretom, trguje se, vraću moja draga, sa vječnim stvarima, sa vječnim artiklima. Mi na dunjaluku čime trgujemo? Sve su to prolazni artikli, ali mi opet inventarišemo svoja djela. A braćo moja draga, ahiretska trgovina se vezuje za vječne artikle. Džennet ili džehennem. Pa šta je preće da inventarišemo trgovinu koja je vječna i trgovinu koja je prolazna? To ne znači da ne treba ovu prolaznu trgovinu inventarisati. Treba, ali je 1000 puta preće da inventarišeš svoju ahiretsku trgovinu. Što budemo stroži sebi u ahiretskoj trgovini, inventarisanju ahiretske trgovine, bit će nam lakše položiti račune na sudnjem danu. Pogledajte na dunjaluku, čovjek koji se bavi trgovinom, pa inventariši svoje poslovanje, on se ne boji komisije, bujrum kad god hoćete. Ali onaj koji posluje na crno, uvijek se boji. Tako je insan koji inventariši svoju ahiretsku trgovinu, ne boji se smrti. Bujrum, melek u smrti uvijek, zašto? Ja sam poduzeo sve što sam mogao. Bio sam pokoran, ostavljao sam harame. Ali, braćo moja draga, kako će se bojati smrti? Oni ne žele da spomenu slovo s, a kamoli smrt. Oni koji neprestano čine grijehe. Zašto? Zato što ne inventariš svoja djela. Da neko ne pomisli da smo u ovu našu vjeru uveli nešto što nije od njih, pa da kaže, gdje u vjeri postoje dokazi da mi trebamo inventarisati svoja djela. Braćo moja draga, to nije ništa drugo do postupanje po onome što od nas traži naš gospodar, a on najbolje zna šta nama treba. Kaže uzvišeni Allah: Ja eyyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. O vjernici, bojte se Allaha i gledajte šta ste pripremili za sutra. Pa opet Allah Đelešanu kaže, i bojte se Allaha, Allah zna ono što vi radite. Kaže Imam Ibn Kathir, rahmetullahi alihi, gledajte šta ste pripremili za sutra, gledajte šta ste pripremili od dobrih dijela za dan susreta sa uzvišenim Allahom. Pogledaj malo šta si pripremio, imaš li zalihe kakvi? Čime ćeš dočekati svoga gospodara? Sa odlaskom u birtiju? Teško ti se? Imaš li namaza? Imaš li nafile? Imaš li posta? Imaš li sadake? Imaš li hađa? Imaš li dobročinstva prema roditeljima? Gledajte! Preispitujte se! To je naredba uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, koji najbolje zna šta treba njegovim robovima.
kada inventarišemo svoja djela. Ne smijemo zaboraviti da živimo u sredini koja čovjeka poziva u nemoral. Toliko se izopačila naša sredina i odala nemoralu da će uspjeti samo oni koji budu izuzetno mnogo pažnje posvećivali svome stanju, stanju njihovog imana. Braćo moja draga, mi živimo u vremenu. Ako želiš da ostaneš na pozitivnoj nuli, a šta je pozitivna nula? Ništa. Treba mnogo truda. A kamo li ako hoćeš da kreneš malo gore? Treba mnogo truda, braćo moja draga. Ne smijemo se prepustiti sredini u kojoj živimo. Jer sredina u kojoj živimo poziva u grijehe. Na svakom koraku grijesi. Moramo se truditi da bi bili na pozitivnoj nuli. Pogledajte koliko je teško danas čuvati svoj jezik od gibeta i nemimeta. Koliko je teško zaraditi halal opskrbu, da živiš od halal imetka. Koliko je teško odgojiti dijete, danas ga ti učiš u kod kuće šehadet, a sutra ga u školi uči da je čovjek nastao od majmuna. Teško! Zato će uspjeti samo oni koji tome budu pridavali veliku pažnju. Pogledajte kako je teško naučiti tečno učiti Kur'an. Ne može se preko noći naučiti. Moraš 10 godina trljati stolicu pa da znaš lijepo učiti Kur'an. Sve hoće truda, braćo moja draga. A naročito ahiret. Vječni ahiret najviše truda hoće. Naročito u vremenima u kojim mi živimo. U vremenima ako se prepustimo stihiji, ako se prepustimo društvu, znajte da ćemo u veoma kratkom vremenu primijetiti kako naš iman opada. U izuzetno kratkom vremenu, samo se prepusti, kako je teško čuvati svoj pogled, naročito kako je u naše kuće došao najveći šetan 21. stoljeća, televizija. Na njoj se nudi skoro sve osim dobra. Kako je teško čuvati svoj pogled. A Allah naređuje, obarajte pogled. Da bi poštovao Allahove granice, treba se truditi. Nije, braću moja draga, lako. Zato, ela inne salata Allahi galije, Allahova roba, džennet, skup. Ne može se lako u džennet. Ne može se, braću moja draga, lako u džennet. Kada budemo vršili samo obračun, inventarisali naša djela, ne smijemo dozvoliti da zaboravimo na mnoštvo Allahovi blagodati prema nama. I da postavimo sebi pitanje u tom inventaru, kako zahvaljujem Allahu na svim blagodatima kojima je Allah subhanahu wa ta'ala mene obasuo. Pogledajte samo jedan primjer, braću moja draga. Postavite sebi pitanje kako koristimo blagodat vida. Šta mi gledamo sa svojim očima? Ako želite znati koliko vrijedi vid, onda upitajte one koji Allah Đelešanu iskušao tako što su slijepi. Pa ih upitajte šta bi oni gledali kada bi imali vid. Da li bi gledali ono što mi gledamo? Ili bi izražavali svoju pokornost Allahu tako što radi ono što se od njih traži. Da gledaju ono što treba gledati, a da ne gledaju ono što ne treba gledati. Kada oči ne bi mogle raditi drugi ibadet, osim učiti Kur'an, to bi bilo dovoljno. Da se družiš sa govorom uzvišenog Allaha tebaraka wa ta'ala. Da čitaš knjige, i islamske i svjetovni, treba li ti veći ibadet? Jer Allah ti kaže u Kur'anu, u prvom ajetu koji je objavljen, ikra, uči i svjetovni i vjerske stvari. Uči, svojim očima gledaj nešto korisno, ostavi se šejtanluka. Kako mi, braću moja draga, koristimo tu blagodat i mnoge druge blagodati? Kako smo samo nezahvalni. Koliko puta dnevno zloupotrebimo tu Allahovu blagodat i počinimo grijeh sa njom. Kako koristimo blagodat jezika? Da li zikrimo? Da li ljude pozivamo jezikom u vjeru? Ili ogovaramo ljude? Ili lažimo? Ili pričamo viceve? Ili ovo? Ili ono? Zapitajte se kako svaku blagodat koristite. A znate koliko je Allahovi blagodati? Toliko da ih ne možemo prebrojati kada bi ih brojali. Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha. Ako budete brojali Allahove blagodati, nećete ih nikada izbrojati. Jedna veoma bitna stvar i volio bi da je zapamtite. Kada se ove hudbe ne bi zapamtili ništa osim ovo, mislim da bi bilo korisno. Kada budemo inventarisali naša djela, ne smijemo dozvoliti da ne znamo praviti razliku između blagodati i iskušenja. Šta to znači? Kada vidite određen broj ljudi, sve što počne raditi dunjalučki, sve mu ide u korist. Ali vidiš da on te blagodati koristi u harame, u ono što Allah zabranjuje. Moramo sebi napraviti granicu šta je blagodat, šta je iskušenje.
u tom segmentu života treba da živimo po sljedećem pravilu. Dobro ga zapamtite. Sve što ti Allah dadne i to te približava Allahu i olakšava ti ibadet, to je blagodat. A sve što ti je dao i odvodi te od Allaha i od ibadeta, to je iskušenje. Na primjeru je najbolje pojasniti. Imaš auto. Ako s tim autom ideš u džamiju, obilaziš rodbinu, pomažeš braći muslimanima, to je blagodat. Ali ako imaš auto, pa sa njim u diskoteku, pa sa njim u kafić, pa sa njim na teferić, pa sa njim na vodu volova. Iskušenje. Iskušenje. Televizija. Ako te televizija približava Allahu, olakšava ti ibadet, mašala, blagodat. Ali ako te ona odaljava od ibadeta, zbog nje ne klanjaš, na njoj vidiš hiljadu šeitana, zapostavio si Kur'an zbog toga, ne obilaziš komšije, ne obilaziš rodbinu, sve zbog toga, onda sam sebi znaj da je to iskušenje. Znaj sam sebi da je to iskušenje, braću moja draga. Poslušajte riječi Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. U hadisu kojeg zabilježio imam Ahmed, rahmetullahi alejhi, njegovu vjerodostojnost je potvrdio Šejh Albani, rahmetullahi alejhi. Kaže Allahu poslanika alejhi salatu vesselam. Kada vidite čovjeka da mu Allah daje sve što voli, a on to koristi u harame, znajte, kaže, da je to istidrađ, da je to iskušenje. Pa kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, a ako hoćete, učite riječi Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma nasu ma dhukiru bihi, fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a kada su zaboravili ono čime smo im prijetili i čime smo ih opominjali, mi smo im otvorili kapije svega. Kada su zaboravili na Allaha, Allah im sve otvorio. Pa kaže, kada su se počeli radovati tome, mi smo ih kaznili tako da su izgubili svaku nadu uspjeh. Vidiš čovjeka, non stop u haramu, a non stop mu ide. Znaj, brate moj dragi, da to ga Allah iskuša. Nemoj da te boli srce za tim. Treba da te boli srce za njim što jadnik, siroma, miskin, ne zna da je to iskušenje. A on, kaže, jesam dobar musliman, sve mi ide od ruke. Dragi moj miskin, ne znaš da te Allah time iskuša. Zato svaku blagodat i sve ono što ti Allah dadi, gledaj kako koristiš. Ako počneš koristiti ono što nije dozvoljeno, znaj da te Allah subhanahu wa ta'ala ispituje. Također, braću moja draga, kada je u pitanju inventarisanje, čovjek kada završi inventar svojih dijela, trebao bi da sebi nametne tempo, kontinuiran tempo činjenja dobrih dijela. Spomenut ćemo, braću moja draga, ukratko, neke koristi koje čovjek ima kada je u pitanju činjenje dobrih dijela. Kontinuirano činjenje dobrih dijela. Da vidimo koje su to koristi koje proizilaze iz kontinuiranog činjenja dobrih dijela kako bi to bio svima nama podstrek kako Bog da u činjenju dobrih dijela. Prije toga treba napomenuti čovjek kada čini dobra dijela. Prva stvar na samom početku prije nego što uradiš bilo kakvo dobro dijelo, postavi sebi pitanje što činiš to dobro dijelo. Treba odgovor da bude činim ga da bi pridobio i zadobio Allahovo zadovoljstvo. Kaže Abdullah ibn Mubarak, koliko je velikih dijela u očima ljudi, njihova namjera učinila da su mali. Čovjek dadne 1000 maraka, 100.000 maraka, da bi ga drugi vidjeli. To nije radi Allaha. A čovjek dadne marku, jednu jedinu koju ima, ali u ime Allaha. A kaže on, koliko je malih dijela u očima ljudi, zbog namjere postalo veliko dijelo. Također, braću moja draga, treba da znamo kada je u pitanju činjenje dobrih dijela, prije nego što spominamo te neke koristi ukratko, mora da znamo, ne smijemo prezirati bilo kakvo dobro djelo. Mora da znamo da ova vjera gleda na dobra djela takvu, da joj je interesantnije i bolje da uradiš malo djelo, ali kontinuirano, nego jednom, a veliko djelo. Kaže se u hadisu kojeg je zabilježio Buharija i Muslimu da iši radi Allahu ta'ala anha, rekao je Allahu poslanik, najdraža djela Allahu subhanahu wa ta'ala su ona koja su kontinuirana, pa makar i bila mala. U islamu su bolja djela koja su kontinuirana, makar bila malehna, nego velika ali rijetka. Tako, braću moja draga, ne smijemo zapostaviti i podcijeniti bilo kako dobro djelo. Kaže Allahu poslanik, pojašnjavajući te stvari, pa kaže, nemojte podcjenjivati bilo kakvo dobro djelo, makar da sretniš brata muslimana nasmijanog lica. Ne možeš ništa drugo. Sretniš brata muslimana, nasmiješi se osmijehom iz srca. A ne da se namrgodiš kao da te pobio svu familiju. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, čuvajte se vatri sa polovinom datuli.
Sa polovinom datuli. A ako kaže ne možete ni to sa lijepom riječu. Jel postoji neko ko nema lijepu riječ? Svi imamo lijepu riječ, ali ta lijepa riječ izlazi iz srca. Izaće iz lijepog srca. Nekoliko koristi kontinuirano činjenje dobrih djela, kako bi to, ako Bog da, bio nama podstrijek tokom cijele godine da nastavimo kontinuirano činiti dobra djela. Prva stvar, kada ne bi bilo druge koristi osim ove, bilo bi dovoljno. U kontinuiranom činjenju dobrih djela je spas od licemjerstva. Vjerniku ne treba veći podstrijek, jer on zna da Allah Dželešanu kaže munafici će biti licemjeri u najnižim slojevima džehennema. To vjerniku je dovoljno da se sakrije od džehennema. Zašto, braćo moja draga? Jer ispravno srce, kada spozna gospodara, ono svome tijelu diktira žestok tempo činjenja dobrih djela. Iz jednog dobrog djela u drugo, iz jednog u drugo. I to je znak da taj čovjek ima čist iman, jak iman. Dok licemjeri, griješnici, gledaš ga samo iz jednog grijeha u drugi grijeh. Iz jednog grijeha u drugi grijeh. Pogledajte prvu generaciju, ashabe. Najbolja generacija, i to im svjedoči uzvišeni Allah, boje se za sebe licemjerstva. Kaže Abdullah ibn Mulejke, doživio sam 30 ashaba i svi su se za sebe bojali licemjerstva. Allahu akbar. Po cijelu noć ibadeti, po cijeli dan u džihadu, po cijeli dan u namazu i boji se nifaka i licemjerstva. Mi skoro ništa ne radimo, ali nikada nam nije palo na um da smo bolesti od te opake bolesti. Omer radi Allahu anhu. Allahu poslanik u više vjerodostojnih hadisa kaže, Omere ti ćeš u džennet. Kada je umro, Allahu poslanik odlazi kod Huzefe koji je znao imena licemjera. Kaže, tako ti Allaha. Je li mene spomenuo Boži poslanik među licemjerima? Omer se boji licemjerstva, a mi, da li smo ikada postavili sebi pitanje, da li sam ja bolestan od licemjerstva? Da li ja radim neka djela za Allaha, neka mimo Allaha? Druga stvar, veoma korisna, zapamtite je, kontinuirano činjenje dobrih djela vodi ka ljubavi uzvišenog Allaha. Treba li vjerniku veća nagrada i veći postrijek da te zavoli uzvišeni Allah? Zamislite kada bi neki predsjednik državi kazao, ko učini to djelo, ja ću ga voliti. Kako bi se mi natjecali da nas on voli? A uzvišeni Allah ti dao mogućnost da na dunjaluku uradiš nešto da te on zavoli. Stvoritelj zemlje i nebesa. Blago se onom koga uzvišeni zavoli, a teško se onome koga on prezire. Kaže Allahu poslanik alejselatu vesselam hadis koji je zabilježio Buharija. Ko uznemiri moga evliju, neka zna da sam mu ja objavio rat. Riječ je Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala u hadisu Kudsiju. Ne može se moj rob meni približiti sa boljim dijelom od onoga što mu je farz i obaveza. Najbolje što možeš učiniti jeste da uradiš farz. Pa nastavlja Boži poslanik u ovom hadisu Kudsiju pa kaže. Neće se moj rob prestati približavati uzvišenom Allahu sve dok ga ne zavoli. Nećeš se prestati približavati dobrim djelima sve dok te uzvišeni Allah ne zavoli. Kaže, a kada ga zavolim, šta god od mene da zatraži, ja ću mu dati. Ako zatraži zaštitu, kaže od mene, ja ću ga zaštititi. Pogledajte, braćo moja draga, šta znači kontinuirano činjenje dobrih djela. Također, veoma korisna stvar, veoma korisna korist od činjenja dobrih djela. Kontinuirano činjenje dobrih djela je razlog uklanjanja nedaća. Svi mi imamo nedaća. Koliko puta smo kazali, gospodaru, zašto sve mene pogađa? A pogledajmo u naša djela. Šta smo zaslužili našim djelima, braću moja draga? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, kada govori o tome da je kontinuirano činjenje dobrih djela razlog odvraćanja, odbijanja nedaća, u hadisu koji je od Božijeg poslanika prenio Ibn Abbas. Kaže Ibn Abbas, sjedio sam sa Božijim poslanikom na jahalici. Pa mi je kazao, o dječače, podučit ću te nekim savjetima, zapamti. Poslušajte ove savjete. Čuvaj Allaha, čuvat će te Allah. Možemo li mi čuvati Allaha? Ne možemo. Šta to znači? Čuvaj Allahove granice. Čuvaj njegove harame. Čini ono što ti je naredio. Čuvat će te Allah. Pa nastavlja Boži poslanik. Znaj za Allaha u blagostanju. Znaće za tebe kada te musibeti poklopi. Ako znaš za Allaha u blagostanju, kada te izade se musibeti, znaće Allah za tebe. Ali ako tokom cijele godine griješiš, tokom cijele godine u biti, nikada na seđdi, nikada Kur'an u rukama, izade si te musibet, gospodaru zašto mene? Pa kako te nije stid da rekneš zašto tebe? Čime si zaslužio da ne budeš pogođen?
A oni koji su kontinuirani u dobrim djelima, mogu tada podići svoje ruke uzvišenom Allahu i mogu očekivati da ih Allah subhanahu wa ta'ala izbavi ti njihovi nedaća. I zadnja korist, kontinuirano činjenje dobrih djela je, braćo moja draga, uzrok lijepog završetka na dunjaluku. Zašto nam treba lijep završetak na dunjaluku? Treba nam. Zato što će čovjek biti proživljen na ahiretu onako kako je umro. A čovjek će umrijeti onako kako je čitav život živio. Kako živiš čitav život, tako ćeš i umrijeti. A kako umriješ, tako ćeš biti i proživljen. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, onako kako umrijete, tako ćete biti proživljeni. I pogledajte, braćo moja draga, još na dunjaluku razlike. Kako ljudi kada čuju, kaže, umro čovjek na seđdi, umro u džami, umro na hađu, umro učeći Kur'an. Mašala, kaže, lijepom smrću umro. Umro u oči petka. Ali kako ružnim smatraju, umro u saobraćajnoj nesreći od droge, od alkohola, u zinaluku, u krađi. Još na dunjaluku prezrena smrt. A tako ćeš biti proživljen kod gospodara. Zamisli, piješ alkohol i umreš. Tako ćeš biti proživljen sutra, na sudnjem danu odgovaraš Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato oni koji hoće da lijepo umru, ima metod. Čovjek će kazati, kako mogu lijepo umrijeti? Možeš, čini uvijek dobra djela i doće ti smrt u činjenju dobrih djela. Ali ako činiš uvijek grijehe, neminovno da ćeš umrijeti u grijesima. A tako ćeš biti i proživljen na sudnjem danu. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nekoliko rečenica, vraću moja draga, na kraju. Samo da spomenemo tri načina kako čovjek može da ojača svoj kontinuitet činjenja dobrih djela. Prva stvar, oni koji želi da čine kontinuirano dobra djela, prva stvar, podigni svoje ruke uzvišenom Allahu i zatraži da te pomogne, zatraži da te učvrsti. Kada je Allahu poslanik dovio, Allahumma a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik. Nakon svakog namaza Božji poslanik dovi, o gospodaru, pomozi me u činjenju ibadeta. Ako je on dovio, onda to i mi trebamo činiti. Druga stvar, braćo moja draga, umjereno činjenje ibadeta. Da uzmemo od ibadeta koliko možemo. Da budemo u sredini između nemara i između pretjerivanja. U većini slučajeva mi smo bolesni od nemara, a pretjerivanje ništa manje opasna stvar, ali alhamdulillah nije toliko proširena kao nemar. Treba da uzmemo sredinu između nemara i između pretjerivanja. I treći savjet, nakon što smo spomenuli dovu, da čovjek uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. Druga stvar, da uzmemo onoliko koliko ćemo moći kontinuirano činiti bez nemara, bez ljenosti i bez pretjerivanja. I treća stvar, veoma plodonosan način zapostavljen kod nas i tekako druženje sa dobrim i čestitim ljudima. Braću moja draga, Allahu poslanik alihi salatu wasalam, onaj koji ne govori po hiru svome, već je to objava koja mu se objavljuje, kaže, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Neka svatko gleda ko će mu biti prijatelj. Treba da se družimo sa onima koji kada vidimo ih, posjetit će nas na ibadet. A ne sa onima koji nas automatski pozivaju u harame. Trebamo se čuvati takvih ljudi, braćo moja draga. Molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini onih ljudi koji će se družiti sa čestitim i moralnim osobama. اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اللهم اعداءك اعداء الدين اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم انصر اخواننا المجاهدين في كل مكان اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات